Boga našego, spastися dušam našim. Čitanje besede Svetog Oca našeg Tihona Zadonskog o ovaploćenju Sina Božjeg. Njegovim molitvom, Oče, blagoslovi čitanje. Amin. Samo ovaploćenje Sina Božjeg i dolazak njegov u svet u mnogome podstiču grešnike na pokajanje. Koga radi Hristos dođe u svet? Grešnika radi. Sa kojim ciljem? Radi spasenja njihovog. O, koliko je Bog uzvisio naše spasenje! Sam je radi našega spasenja, o, počujte grešnici, došao u svet. Čujte grešnici i primite istinu. Sam Bog radi našega spasenja dođe u svet, uzevši na se naše obličje. O, uistinu, velika je tajna pobožnosti. Bog se javi u telu. Gospode, šta je čovek te znaš za njega, i sin smrtnoga te ga paziš. Zaista, čudesna je dobrota Božja prema čoveku, čudesno je i ovo delo njegovo. Providevši to, prorok je sa strahom i užasom uskliknuo: Gospode, čuh reč Tvoju i uplaših se. Gospode, delo svoje usred godina sačuvaj u životu. Opomenimo se mi grešni ovog velikog dela Božjeg nas radi učinjenog i pokajmo se. Opomenimo se kako se nas radi od djeve rodio i mlekom majčinim hranio. Kako se, budući da je nevidljiv, pokazao svetu i budući da je bespočetan, primio početak. Kako je kao odojče povijan u pelene i budući neopipljiv, kako mogao da bude opipan ljudskim rukama. Kako je Logos postao telo. Opomenimo se i toga kako je bogomladenec bežao od ubice cara Iroda. Opomenimo se kako je živeo na zemlji i prelazeći iz jednog mesta u drugo stranstvovao, ponevši breme svakojakih trudova spasenja našega radi. Kako je on, koji je i heruvimima i serafimima nedostupan, boravio među grešnicima. Kako je, imajući nebo kao presto i zemlju kao podnožje nogama svojim i prebivajući u nepristupnoj svetlosti, nemađaše gde glave skloniti. Kako bogat budući osiromaši, da bismo se mi siromaštvom njegovim obogatili. Opomenimo se kako se onaj koji se u svetlost kao u rizu svoju odeva, oblačio u skromno siromašno ruho. Kako se onaj što daruje hranu svakome telu, hranio hlebom zemaljskim. Kako je svesilni nemoćan bio. I onaj što svima daruje krepost, podnosio umor i svakojake patnje. Opomenimo se kako je onaj koji je iznad svake časti i slave primio ruganja i ismevanja iz bezakonnih usta. Opomenimo se koliki je bol pretrpeo i kako je tugovao i kako se žalostio i plakao. Opomenimo se kako je bezakonicima bio predat, od neblagodarnog učenika prodan.
i od drugih učenika ostavljen, kako je bio uzama vezan i vođen na sud, kako su mu bezakonici sudili, bili ga po obrazima, udarali po telu, odeću srama navlačili na njega i pozdravljali ga kao cara, rugajući mu se: zdravo, care judejski. Bio je ovenčan trnovim vencem, tučen trskom po glavi, iz usta bezakonjih ljudi začuo: uzmi, uzmi, raspni ga. Bio je poveden na mesto raspeća sa 2 zločinca i razapet na krstu između ta 2 zločinca, on, Sin Božiji, i umro smrću na krstu. Sve ovo učinio je Sin Božiji radi našega spasenja. Mi, ljudi grešni, nekada smo u Adamu izgubili spasenje i svo naše blaženstvo, ali nam ga je Hristos, Sin Božiji, vratio blagovoljenjem nebeskog Oca svoga na ovaj način. Zato rasudimo mi grešni. Ne poziva li nas sama krv Hristova, prolivena radi našega spasenja, i sveukupno zlostradanje njegovo? Ne poziva li nas to da se pokajemo, te da se ne lišimo večnoga spasenja, jer nikome nema spasenja bez pokajanja? Pa ipak, kukavac, grešnik, nemaran je prema tome. Bog je projavio toliku ljubav prema čoveku i pokazao tako čudesnu promisao o čoveku, samo da ga privodi na pokajanje i taj način uzvede u spasenje. Ali grešnik za ovo ne mari. Hristos, Sin Božiji, u Evanđelju pokazuje svoj dolazak u svet grešnika radi. Pokazuje mu dobrovoljno svoje snishođenje, dobrovoljno svoje sirotovanje, dobrovoljno i duboko smirenje svoje, trudove, boli, patnje, tuge, stradanja i smrt svoju. Smrt na krstu, govoreći mu: čoveče, sve ovo na sebe sam primio i pretrpeo tebe radi i tvoga spasenja radi. A šta je tebi do toga? Nemaran si, jer ne želiš da se kaješ. Ne želiš da, pošto se od greha ukloniš, krv moju primiš i oživiš. Ali grešnik, iako prežalosni i preslatki glas Isusov iz Evanđelja čuje svojim uhom, ipak nehaje za to. Hristos mu obećava da više neće pominjati njegove grehe i bezakonja, samo da mu se ovaj grešnik obrati, ali on nehaje. Hristos ga poziva sebi i obećava blagi odmor. No, zar je grešniku do toga? Grešnik ostaje onakav kakav je bio. Ne ispravlja se. Bezakonuje kao što se i pre bezakonjima privolevao da čini zla dela, kao što je to već navikao. Pritiče tami i dalje, kao što je i ranije priticao. Kloni se svetlosti kao što se i klonio. I toga radi ne ide ka svetlosti, već se sa đavolom, knezom tame, ostaje. Aj, kukavni grešniče, probudi se i preni. Ne učiniš li to? Sama krv Hristova koja je tebe radi prolivena povikaće na osvetu prema tebi. Počuj šta ti prorok Božji David od lica Boga Savaota poručuje: obličit ću te, metnuću ti pred oči grehe tvoje. Što znači, sva dela tvoja, sve reči, pomisli, zamisli i pothvati zli za tobom će u onaj vek poći i pokazati se kada Hristos bude
stvorio sud svetu i primit ćeš platu za njih po svojoj zasluzi. Ako ne želiš da se sada kaješ na korist svoje duše i da se tako blagodaću Hristovom spaseš, kajat ćeš se onda ljuto, ali dockan i bez koristi. Zato ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvih i obasjaće te Hristos, Gospod nad svima, koji neka je blagosloven vavek. Amin. Blagosloven jesi, Gospodi, nauči mja opravdanje Tvojim. Angelski sobor udivisja, zra Tebe mrtvih mjenišasja, smrtnujuše spase krepost razoriša, i so sobою Adama vozdviša, i od Adasja svoboša. Blagosloven jesi, Gospodi, nauči mja opravdanje Tvojim, pošto mi milostivi mi svetami, otuženici raz moja jete, listaj sja v okrogje angel, mironosica vještaše, vidite vi grobinu razumijete, slabomoćnice otrova. Blagosloven jesi, Gospodi, nauči mja opravdanje Tvojim, sjelo rano mironosici tečaku, ko grobu Tvojemu ridajuštija, no prestakni angeli reče, ridanija vremena prestane plačite, voskresenije apostolom mrtvite. Blagosloven jesi, Gospodi, nauči mja opravdanje Tvojim, mironosici ženi, smiri Hristia, o grobu Tvojemu spase i tatu, angel večnite se zagoja, do smrti mi živamo pomišljajete, jako Bog voskreše od groba. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, poklonim sja Otcu i Jego Sinovi i Svjatomu Duhu, Svjatej Trojice vojedino sušešće, so serafimi pojuše, sjat, sjat, sjat jesi, Gospodi, tininje i prisno i vo vijeki vjekova mi, žiznodavca roši, greha djevo Adama izbavila jesi, radoževje pečali mjesto podala jesi, pašijaše o žizni se napravi, iz tebe voprotivi sja Bog i čelovjek. Aliluja, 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 slava Tebe Bože, aliluja, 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 slava Tebe Bože, aliluja, aliluja, aliluja,